Održano ročište Dodiku i Lukiću, odbrana, optužnica nema osnova. Sreda, 17. jul 2024. godine u 21:41. U sudu BiH održano je ročište predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora Službenog glasnika Milošu Lukiću. Dodikova odbrana istakla je da optužnica nema osnova, da je nemoguće izvesti presudu i da će naredno ročište biti važno, jer će se tada ući u suštinu da li Kristijan Šmit ima zakonodavna ovlašćenja i da li je imenovan u skladu sa međunarodnim pravom. Naredno ročište zakazano je za 28. avgust. Predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku i vršiocu dužnosti direktora Službenog glasnika Miloša Lukića sudi se zbog nepoštovanja odluka Kristijana Šmita, koji u Srpskoj nije priznat za visoki predstavnik. Kao svedok odbrane svedočila je predsjedavajuća Veća naroda Srebranka Golić, koja je objasnila proceduru usvajanja zakona u parlamentu i Veću naroda Srpske u vezi sa zakonom o objavljivanju zakona i propisa Republike Srpske i zakona o nepriznavanju odluka Ustavnog suda BiH. Ocenila je indikativnim činjenicu da su delegati iz kluba Bošnjaka 4. jula prošle godine, 3 dana nakon što je Kristijan Šmit doneo odluku o poništavanju oba zakona, odustali od prethodno najavljenog veta na te zakone. Na pitanje Dodika da li su oba ta zakona prošla proceduru i dostavljena parlamentu i njemu kao predsjedniku RS, odgovorila je potvrdno. Sudija pod velikim pritiskom, pri pomeni Šmita gubi se glava odbrana Milorada Dodika i VD, direktora Službenog glasnika RS Miloša Lukića, poručila je da je na današnjem ročištu bilo jasno da je sudija pod velikim pritiskom i da se pri pomeni imena Kristijana Šmita u sudnici gubi glava, da sve iz namere da se spreči njegovo svedočenje. Goran Bubić, advokat Dodika, rekao je da je ključni dokaz u ovom procesu aneks 10 Dejtonskog sporazuma, bez kojeg nije moguće izvesti bilo kakav zaključak o osnovanosti optužnice, odnosno izvesti bilo kakvu presudu. Bubić ističe da nema svrhe da odbrana izvodi svoje dokaze ako nije izveden ključni dokaz iz optužnice. Dodao je da je svedočila Srebranka Golić i istakao da je zaključena primarna stvar, a to je da je u skladu sa Ustavom sprovedena sva formalna procedura, te da su se stekli svi uslovi prema Ustavu RS da predsjednik potpiše 2 navodno sporna ukaza. Advokat Anton Obilo je rekao da su procesne zavrzlame teško objasniti u par reči, te da je poštovanje prava odbrane jedno od bitnih načela krivičnog postupka. Ukazujemo na fer način gde je sud pogrešio, ali nam ponekad i odgovara da sud istraje u toj grešci, jer na taj način dovodi do procesnog prava odbrane, što se kasnije može kapitalizovati, rekao je Nobilo na konferenciji za novinare u Istočnom Sarajevu. Sljedeće ročište biće važno jer ćemo tada ući u suštinu Šmitovog statusa, njegove nadležnosti i imenovanje u skladu sa međunarodnim pravom, rekao je Nobilo i dodao da će tada biti jasnije dokle će se sa tim stići. Advokat Goran Petronijević je istakao da je odbrana danas imala priliku da vidi i potvrdi da sud ima problem u svom postupanju ne samo u procesnom, već i u materijalno-pravnom smislu. Očito je da postoji jedna vrsta pritiska na sud. Zbog čudne žurbe i nastojanja da se na 15 dana zakazuje pretres. Iz te ishitrenosti zaključujemo da je sudija pod velikom pritiskom i da pokušava da udovolji strani koja je pritiska, rekao je Petronijević. Dodao je da je sudija u predmetu uvrstila dokument Ministarstva inostranih poslova BiH koji se volšebno našao u sudskim spisima. Petronijević smatra da je očigledno da sud i tužilaštvo gube glavu kada god se pomene Šmit. Imam utisak da bi sve učinili samo da se Šmit ne pojavi na sudu. To je flagrantno kršenje prava odbrane. Sudija je napravila danas problem koji će se videti u narednom periodu, rekao je Petronijević. Dodik, sud štiti nepravo predsjednik RS izjavio je u Istočnom Sarajevu da je činjenica da tužilaštvo BiH nije uspjelo da obrazloži suštinu optužnog zahtjeva protiv njega i Miloša Lukića. To što tužilaštvo ne može da obrazloži da sam ja prekršio odluke visokog predstavnika, Kristijana Šmita, govori o tome koliko je ovaj proces sumnjiv, rekao je Dodik novinarima nakon ročišta. Činjenica da sud nije prihvatio da Kristijan Šmit svedoči govori o tome da se želi zaštiti nepravo, rekao je Dodik i ukazao na činjenicu da se Lukić i on terete da nisu ispoštovali odluku Šmita, a kada kaže, pitaju za te odluke o tome se ne raspravlja. Dodik je zahvalio pravnom timu na preciznosti i stručnosti, jer kako je istakao, ovo je primarno politički proces i sve što smo mogli danas da vidimo, ukazuje na to.
Prema njegovim rečima, činjenica da sud nije prihvatio svedočenje Šmita i nekih profesora prava sa zapada govori da se nepravno želi zaštiti ta ličnost. Proces prati hajka u medijima u FBiH, mržnjom prema svemu što dolazi iz Srpske, stvaraju hajku u kojoj sam čak pročitao da bih i ja mogao da ostanem bez uveta, rekao je Dodik. U takvoj atmosferi linča, kaže, u delu medija u Federaciji je jasno da je ovde politički proces, jer nemamo imenovanog visokog predstavnika. On, Šmit, nema pravo da donosi zakone, nema prava na bonska ovlašćenja. Ovo je bio značajan dan u kome je pokazano puno besmisla, rekao je Dodik. Nekome se, ističe, očito žuri, neko hoće presudu političkog karaktera. Pozivanje suda BiH na diplomatski status Šmita, Dodik je rekao, da bi ako ga ima, morao sam da se pozove na taj status da ga ne pozovu na sud, što on nije uradio, već to tumači sud. Zar je moguće da sramna BiH koja hoće nešto da bude, brani stranca, a osuđuje svog državljana? Sve jedna ozbiljna država štiti svoje državljane, zaključio je Dodik. Naredno ročište biće održano 28. avgusta kada će svedočiti generalni sekretar predsjednika RS, Jelena Pajić-Baštinac.